U dnevniku radio televizije Novi Pazar i riječ dvije o vremenu. U Sandžaku će u srijedu biti uglavnom sunčano vrijeme, poslije podne oblačenje, ali ostaće suho, najavljuju meteorolozi. Biće i svježije nego danas, ali i dalje toplo za ovo doba godine. U Novom Pazaru tokom većeg dijela dana prevladavaće sunčani periodi. Temperatura ujutru u Novom Pazaru od 0 do 6, a tokom dana će se kretati u intervalu od 10 do 16 stepeni. Cijenjeni gledalci, uz ove noćne kadrove Novog Pazara koje uživo gledate u dnevniku radio televizije Novi Pazar, mi dnevnik privodimo kraju, ali vas još jednom podsjećamo na najvažnije vijesti i događaje dana.